Uzrok više od 50% smrtnih slučajeva u Bosni i Hercegovini čine kardiovaskularna oboljenja. Moderan način života i konzumacija industrijski prerađene hrane dovodi do zakrčenja krvnih žila i opterećenja srca. Mi možemo reći da je enormna pandemija od oboljevanja od kardiovaskularnih bolesti. Vi dakle, kad uzmete da na svjetskom nivou skoro 20 miliona ljudi umre od kardiovaskularnih bolesti, da je u Bosni i Hercegovini svaki drugi koji umre iz grupe kardiovaskularnih bolesti, a sve druga oboljenja su 50%, onda zaista govori da je davno bilo vrijeme za alarm. Infarkt ili moždani udar moguće je prevenirati stvaranjem netoksične radne i životne sredine, zdravom prehranom i uslovima stanovanja. Bosancima i Hercegovcima je teško izbjeći stresne situacije. Nažalost, mi živimo u takvom jednom svijetu, jednom okruženju, pa ako je u sredini gdje se malo vodi o zdravstvenoj prosvjećenosti i zdravstvenoj kulturi. Dakle, naša omladina je u samom vrhu po korištenju cigareta u Evropi. Prva smo zemlja po gojaznosti u regiji. Kardiovaskularne bolesti predstavljaju značajan javnozdravstveni problem. S obzirom na ekonomsko opterećenje zbog troškova liječenja, smanjene produktivnosti i izostajanja s posla, mnogi smatraju da bi bilo korisno na vrijeme početi s mjerama prevencije. Nažalost, mi u našoj državi ni na nekim drugim nivoima nemamo takozvane preventivne programe. Naime, fino je, naravno, da svaki građanin vodi brigu o svom zdravlju. Međutim, u normalnim zemljama, u razvijenim zemljama, zemljama zapadne Europe se kreiraju takozvani preventivni programi za razvoj kardiovaskularne bolesti koji od obdaništa imaju svoju zadaću, od toga šta se u obdaništima jede, koje se hranidbene navike razvijaju, odnosno tokom ishrane, koje se navike tokom fizičke, da se preferira fizička aktivnost. Stvaranje zdravijih životnih uslova zahtjeva multisektorski pristup u oblasti zdravstva, obrazovanja, privrede, poljoprivrede i industrije hrane. U međuvremenu, dio stanovništva troši redovne terapije za svoja oboljenja, dio pročišćava svoj organizam i jača imunitet ljekovitim biljem, narodnim receptima ili hidžamom, dok neki ne obraćaju pažnju na svoje stanje do pojave akutnih stanja koja zahtijevaju hirurške intervencije.